Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Danas se oko 10:30 na centralnoj raskrsnici u Novoj Pazovi dogodila saobraćajna nesreća u kojoj je stradala jedna osoba. Kako saznajemo, teretni kamion je udario 89-godišnju MP iz ovog mesta koja je prelazila ulicu na uglu Njegoševe i Cara Dušana. Starica je preminula od zadobijenih povreda. Na lice mesta su izašli hitna pomoć, pripadnici saobraćajne policije i tužilaštva koji utvrđuju razloge nesreće. Da li vozač nije poštovao svetlosnu signalizaciju ili je žena prelazila ulicu na crveno, utvrdiće istraga. Od početka ove godine život u saobraćajnim nezgodama izgubilo je 7 lica, a povređeno je oko 100 lica, što je veći broj nego lane. Pripadnici ROSU uhapsili su rano jutros u akciji na severu Kosova i Metohije dvojicu Srba, saznaje Tanjug. Oko 5:50 više od 100 pripadnika ove jedinice sa 25 oklopnih vozila i džipova upalo je u severni deo Kosova i Metohije. Jedinica ROSU je napustila severnu Kosovsku Mitrovicu nešto posle 6 časova. Ministarka infrastrukture i saobraćaja obišla je radove na deonici pruge Beograd-Centar-Stara Pazova, deo koridora Beograd-Budimpešta. Mihajlovićeva je istakla da je ta pruga važna, ne samo što će omogućiti da se 2021. godine od Beograda do Novog Sada ide brzim vozom 200 km na sat, već zbog toga što je jedan od prvih projekata koji su deo globalnog projekta Jedan pojas, jedan put. Tu deonicu gradi kineska firma China Communication Construction Company, a vrednost ugovora je više od 350 miliona dolara. Pruga će se razlikovati od drugih i po tome što neće biti ukrštanja pruge i puta, već nadvožnjaka i podvožnjaka, da bi brzine na njoj mogle da budu u putničkom saobraćaju do 200 km na čas. Jutros oko 9 sati u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Mitrovici dogodio se incident kada je učenik 8. razreda, 14-godišnji LS, u učionici škole fizički napao direktora škole. Učenik je direktora prvo pogodio sedištem od bicikla u glavu, a potom mu je zadao više udaraca u glavu. Direktor je prevezen u hitnu pomoć. Nezvanično, nemilom događaju prethodila je usmena opomena direktora škole prema učeniku koji je u učionici jeo hranu da to ne čini, na što je učenik izašao iz učionice, doneo sedište od bicikla i počeo da udara direktora. Slučaj je prijavljen školskoj upravi Novi Sad i svim drugim nadležnim organima. Prema nezvaničnim informacijama, učenik koji je napao direktora je i ranije pravio probleme u toj školi. Ovih dana zvanično bi trebalo da počnu radovi na rekonstrukciji izgradnje osnovne škole Vera Miščević u Belegišu, koja je poslednji put renovirana pre više od 30 godina. Rekonstrukciju i izgradnju ove škole finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije u saradnji sa opštinom Stara Pazova, a vrednost ove investicije je 450 miliona dinara. Završetak radova očekuje se za 4 meseca. Ovu školu trenutno pohađa 285 učenika. Na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici će u subotu 19. oktobra sa početkom u 12 sati povodom 75 godina od oslobođenja u Drugom svetskom ratu biti održan prikaz sposobnosti Vojske Srbije pod nazivom Sloboda 2019. U prvom delu prikaza biće predstavljene sposobnosti dela jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, specijalnih i jedinica kopnene vojske naoružanih i opremljenih najsavremenijim naoružanjem i opremom po konceptu 1500+, i doniranim sredstvima iz Ruske Federacije. Nakon toga biće izveden defile pešadijskog, motorizovanog i vazduhoplovnog ešelona. Kako je saopšteno, planirano je učešće više od 2400 pripadnika Vojske Srbije, 100 borbenih i neborbenih vozila i sistema i oko 25 vazduhoplova. Takođe je i najavljeno da će u okviru priprema za prikaz sposobnosti vojni vazduhoplovi nadletati širi rejon Beograda u periodu od 14. do 19. oktobra. Sajt turističke organizacije opštine Stara Pazova jedan je od 3 najbolje u regionu koji je nagrađen na 16. međunarodnom festivalu turističkih publikacija Kofer Slova koji se u Kruševcu održao 11. i 12. oktobra. U ovoj organizaciji ističu da se na izradi novog sajta radi od prošle godine te da savremeni dizajn sa mnogobrojnim performansima posetiocima omogućava lakše snalaženje i dobijanje adekvatnih informacija vezanih za turističku ponudu ovog kraja. Posetioci se na lak i jednostavan način mogu upoznati sa prirodnim i kulturnim vrednostima, smeštenim i ugostiteljskim objektima, manifestacijama i aktualnim dešavanjima. Sajt je izrađen na ćirilici i latinici, kao i na slovačkom, engleskom i nemačkom jeziku.
poetsko-dramskim večem pod nazivom Vatrište oka. Trećeg utorka u oktobru nastavljeni su oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima koji se održavaju u organizaciji Staropazovačkog centra za socijalni rad u saradnji sa Crvenim krstom pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Ovog utorka u oktobru u okviru oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima u Staropazovačkom klubu za dnevni boravak predstavljena je zbirka poezije pesnika Milenka Čurovića Kičavskog. Staropazovački centar za socijalni rad 10. godinu za redom organizuje ovu manifestaciju i tokom decenije održano je više od 60 književno-pesničkih večeri kojima se rado odazivaju i osobe trećeg doba. 10. oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima nastavljaju se sljedećeg utorka, 22. oktobra, muzičko-pripovedačkim večem pod nazivom Sviram i pričam, u okviru koje će se predstaviti Grujica Milojević i Živko Gurjanović, dok će manifestacija biti zatvorena muzičkim večem Ružo Rumena, u okviru koje će nastupiti članovi Staropazovačkog gradskog hora. U Staroj Pazovi su se danas završile pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara Vojvodine. Takmičari su se oprobali u nekoliko sportskih disciplina kao što su streljaštvo, stoni tenis, šah, pikado i atletika. Organizaciju ove sportske manifestacije podržali su opština Stara Pazova, pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Sutra ujutru kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 14, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.